piskaralom, koje je imalo sreće da se nađe u Dayton. Bio je zadužen da piše ono što drugi dogovore. On nije imao ni dostupno pristupa važnim igračima tog vremena, niti je mogao da utiče na bilo šta. Dakle, on možda bio tu samo da prati i da zapiše ono što je neko dogovorio. On nije tumač Daytonskog sporazuma, on je došao da se lažno predstavi kao neko koji je moćan, koji ima mogućnost da drži predavanje, prije svega ovdje u Bosni i Hercegovini. Čudi nas da pored svega onoga što je suočena Amerika, to je Ukrajina, če je njegova odgovornost obrajano, je li on pomoćnik za Evropu, državnog sekretara, ali isto tako Gaza, pa Jemen i druga zapisna žarišta u kojima je neskriveno učestvuju Amerikanci, da je došao u Bosni i Hercegovini da otvori još jedno žarište i da unese potpuno nestabilnost ponovo u Bosni i Hercegovini. I to baš u trenutku kada je Bosna i Hercegovina pokušala putem dogovora lidera da napravi jedan dogovor i dalje se kreće prema Bosni, prema evropskom integracijom. Mnogo netočnog i lažnog je onome što on danas rekao. Treba primijetiti da on jedno govori kada je na zvaničnim sastancima, da sasvim nešto drugo govori kada je pred medijom. On je onaj koji je iznio niz netočnosti i lažnog, koje se odnose na sam Dejtonski sporazum. Dakle, jeste moguće da je tačno da je on nešto tamo pisao kod Dejtonskog sporazuma, ali on ničim nije zadužen, ni po funkcionalnom, ni ličnom kapacitetu da tumači Dejtonski sporazum. Dejtonski sporazum, kada je potpisan i predat u vlasništvo Bosni i Hercegovini, njenim entitetima i tri konstitutivna naroda, je rečeno da su strane u Bosni i Hercegovini dva entiteta, Republika Srpska i Federacija Bosni i Hercegovini, da su one jedine koje mogu da mijenjaju, da tumače i mijenjaju Dejtonski sporazum. Nigde ne piše da je to Brian, nigde ne piše da je neki smutljivo svičanje i da u tom pogledu može da on nama ovdje drži predavanje o tome kako se nešto dešava ili ne dešava. Dakle, potpuno je važno, odbacio vam potpuno kao neistinu, da ono što vam rekao danas o imovini, ne postoji državna imovina, ni ustav, ni Dejtonski sporazum, nigdje se nije pominje termin državna imovina. Nigdje se ne pominje imovina Bosne i Hercegovine kao termin. Ovo što on govori je potpuno izmišljeno. On je tu došao da ostvari nešto što je ranije obećano muslimanima, a to je da će on centralizovati Bosnu i Hercegovini do mjere da će Republiku Srpsku razvlastiti. Ništa bolje se to ne vidi kroz njegov današnji nastup. I on je ovdje došao da unese nemir, i on je ovdje došao da unese nove političke smutnje, on je ovdje došao da kritikuje sporazum, navodi sporazum iz Lokaša, a nije sporazum nego je dogovor, u kome se pokušalo naći nešto što je autentično i uvijek tako. I 13. godine kad smo napravili dogovor oko imovine, kada niko nije pominjao državnu imovinu Bosne i Hercegovine, kako on to navode lažno, jer ne postoji državna imovina Bosne i Hercegovine, nigdje ne postoji državna imovina.